Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 8 osoba koje se terete za organizovani kriminal povezan sa više teških krivičnih dela počinjenih od 2020. do 2022. godine, uključujući i ubistvo načelnika krim policije Prijedor Radenka Bašića. Prva optužnica u slučaju Sky Anom aplikacija. 8 osoba terete se za kriminal i ubistvo. Optuženi su Railić Dalibor, zvani Dugi, rođen 1985. godine u Banja Luci. Miljatović Aleksandar, rođen 1988. godine u Sanskom mostu. Repajić Igor, rođen 1990. godine u Zagrebu. Gredelj Haris, rođen 1986. godine u Prijedoru. Vujović Mirjana, rođena 1979. godine u Bileći. Simić Željko, rođen 1979. godine u Bijeljini. Ivković Aleksandar, zvani Saša, rođen 1985. godine u Bileći. Gvozden Goran, rođen 1982. godine u Bosanskoj Gradišci. Optužene terete za krivična djela organizovani kriminal, neovlašćen promet droga, pranje novca i teško ubistvo kao krivično djelo za koje se po važećem zakonu može izreći kazna doživotnog zatvora. Podignuta je optužnica protiv 8 osoba u predmetu Railić Dalibor i drugi. U okviru predmeta obuhvaćeni su dokazi Sky Anom aplikacija, a optužene je ukupno 8 osoba koje se terete za organizirani kriminal povezan sa više teških kaznenih djela, uključujući i ubojstvo načelnika krim policije Prijedor Radenka Bašića. U optužnici se navodi da su optuženi nakon prethodnog međusobnog dogovora korištenjem kriptovanih aplikacija krijumčarili opojnu drogu kokain i marihuana u više navrata koju su krijumčarili, transportirali, skrivali i dalje plasirali na ilegalnom narkotržištu u Bosni i Hercegovini kao inozemstvu. Railić, Miljatović i Repajić terete se da su nakon što je Railić organizovao grupu ljudi sa ciljem ubistva načelnika Bašića, a radi spriječavanja istraga za kriminal i krijumčarenje droga, pristupili organizovanoj grupi u okviru koje je Miljatović 21. marta ove godine počinio teško ubistvo Bašića upotrebom vatrenog oružja na javnom mjestu u ranim jutarnjim časovima, koje je zbog surovosti izvršenja kao i činjenice ubistva policijskog službenika teško narušilo bezbjednosnu situaciju u Prijedoru i cijeloj BiH, ističu u tužilaštvu. Navode optužnice tužiteljstvo će dokazivati pozivanjem 76 svjedoka, 4 stručna vještaka iz različitih oblasti, kao i prilaganje više stotina dokaza, među kojima i dokazi iz Sky Anom aplikacija, dobijeni u međunarodnoj pravnoj pomoći i međunarodnom razmjenom dokaza od partnerskih institucija zemalja Europske unije i svijeta. Railić tereti da je velike iznose novca koje je nezakonito stekao činjenjem krivičnih djela narkokriminala koristio za kupovinu stanova, nekretnina, skupocjenih vozila i držao na bankovnim računima. Od suda BiH zatraženo je i izvršeno blokiranje imovine optuženoga. Tokom postupka tražit će se oduzimanje cjelokupne nezakonito stečene imovine. Optužnica će biti tokom dana proslijeđena sudu BiH na potvrđivanje.